Gradski odbor Demokratskog saveza Bijeljina počeo je danas predizbornu kampanju simboličnim okupljanjem kandidata stranke za predstojeće lokalne izbore i uz poruku da će za poziciju gradonačelnika podržati kandidata SNSD-a Mikajla Lazića. Aktualni predsjednik Gradskog odbora Demosa Bijeljina i nosilac odborničke liste Milan Dakić rekao je novinarima da kandidati ove stranke čine tim koji želi da aktivno učestvuje u odlukama za bolju Bijeljinu. Dakić je naglasio da su svi svjedoci da Bijeljina stagnira, da je stala sa izgradnjom, radovima i investicijama i da Demos vjeruje da će izborom za gradonačelnika Mikajla Lazića ovaj grad krenuti da se razvija. On je pozvao sugrađane da na izborima podrže listu Demosa za koju smatra da u svakom momentu može da bude u službi građana i Bijeljine.